Predstavnici 11 opština i 3 grada sa teritorije Vojvodine potpisali su danas u pokrajinskoj vladi ugovore o subvencijama za sufinansiranje projekata za unapređenje izrade i sprovođenje efikasnih regionalnih i lokalnih javnih politika. Danas su u pokrajinskoj vladi uručeni ugovori predstavnicima 14 lokalnih samouprava iz autonomne pokrajine Vojvodine, gradova i opština kojima su opredeljena sredstva iz sekretarijata za regionalni razvoj, sredstva koja će biti iskorišćena za definisanje planskih dokumenata kroz koje se definišu javne politike u tim lokalnim sredinama, razvojne politike u tim lokalnim sredinama, pre svega analiza rezultata po postojećim planskim dokumentima koji su važeći do 2020. godine, ali i priprema za izradu planova razvoja na lokalnom nivou za period 2021-2027. Izrada strategije razvoja je važna, kako je rekao, jer mora postojati planski pristup razvoju u ekonomiji, privredi i svim drugim oblastima društvenog života da bi građani i privreda imali što više koristi od postojećih resursa. Gradovi i opštine u Srbiji moraju imati usvojene planove razvoja do 1. januara 2021. godine. Ti planovi će se odnositi na period od 2021. do 2027. godine i u skladu su sa vremenskim okvirima definisanim u Evropskoj uniji. Na ovaj način pokušavamo da uvedemo kompletnu administraciju u određene okvire i na taj način da obezbedimo adekvatne uslove za dalje povlačenje sredstava kako iz Evropske unije, tako i da imamo jasno definisane razvojne koncepte na teritoriji svake jedinice lokalne samouprave. Što se tiče autonomne pokrajine Vojvodine, dakle, u sledećoj godini ćemo finansirati svih 45 lokalnih samouprava, odnosno one lokalne samouprave koje su već krenule u rad i koje ne zahtevaju dodatna sredstva. Oni će završiti samostalno svoj posao, ali smo izdvojili 45 miliona dinara za svih 45 opština, po milion dinara za sufinansiranje izrade novih planskih dokumenata. Ugovore o sufinansiranju danas su potpisali predstavnici opština Sečanj, Srbobran, Bač, Sremski Karlovci, Kula, Šid, Nova Crnja, Odžaci, Irig, Žitište i Hopovo, kao i gradova Pančeva, Kikinde i Sremske Mitrovice. Jedan, hajde kažem, vrlo značajan, možda ne tako medijski i na drugi način propraćena aktivnost koju lokalne samouprave, a i pokrajina i Republika Srbija treba da preduzmu u narednom periodu, a to je pre svega priprema planova razvoja od 2021. do 2027. bez kojih nećemo praktično moći ništa da radimo konkretno na terenu ukoliko ti planovi ne budu sadržali sve one investicije koje planiramo u narednih 6 godina. Pa znači će nam iz više razloga. Prvo i prvo zbog toga što opština Srbobran na ovaj način dobio veliku podršku od vlade Vojvodine da na ovaj način i finansijski pomogne u izradi ove strategije koje će nam biti veoma značajne i bez koje praktično nećemo moći da funkcionišemo. Ukupna vrednost dodeljenih ugovora je 9,3 miliona dinara koji bi trebalo da doprinesu razvoju efikasne i moderne lokalne samouprave u funkciji građana i privrede.